Učesnici popularnih muzičkih takmičenja Zvezde Granda i Zvijezda možeš biti ti zajedno u Kaknju na koncertu Za grad koji volim 5. marta u Domu kulture u 19 sati. Učestvuju Haris Kulović, Sanel Smolo, Ermin Kubat, Kerim Zeljković, Elvedina Šehić, Dženana Đidić, Armin Čohodar, Mensur Salkić, Ana Barukčić, Jelena Čabarkapa, Emir Pihljak, Miralem Ramić, Alen Vrgovčević, Besi Mujić, Jasmir Grabus. Specijalni gost Amar Jašarspahić Gile. Karte po cijeni od 5 konvertibilnih maraka možete kupiti u Domu kulture i Kafeu Nur i Kafe Enjoy. Koncert Za grad koji volim je podrška kakanjskim učesnicima i njihovim kolegama i prijateljima iz drugih gradova Bosne i Hercegovine. 5. mart u 19 sati. Za grad koji volim.